بسم الله الرحمن الرحيم سنن نسائية كنيغة او početku نمازة 892 حديث od Džabira radijallahu anhu da je rekao priča da je neki ensarija navratio u Kuba gdje je Muaz klanjao akşam. Započeo je učenje surom el-Bekara. Nakon što je čovjek klanjao, on ode Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i prenese mu to da se poslanik sallallahu alejhi ve sellem obrati Muazu. O Muaze, zar smutnju širiš? O Muaze, zar smutnju širiš? Zašto ne bi učio sebi hisma rabbike al-ala i vašemsi wa duhaha ili sure po dužini slične njima? 983. hadis. Fadl pripovijeda. Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem u svojoj kući je klanjao akşam. To jeste, Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je u svojoj kući klanjao akşam. Učio je suru el-Mursalat. To je bio posljednji namaz koji je za svoga života klanjao u džematu. 894. hadis. 984. hadis. Ibn Abbas radijallahu anhu prenosi svoje majke da je čula Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako nakšam uči suru el-Mursalat. 985. hadis. Muhammed ibn Džubeir prenosi od svoga oca da je čuo Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako nakšam uči suru et-Tur. 986. hadis. Abdullah ibn Utba radijallahu anhu kaže da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakšam namaz učio suru Duhan. 987. hadis. Zaid ibn Sabit pripovijeda da je upitao Mervana, o Abdul Melik, zar na akşam učiš kul huvallahu ehad i inna atajna kel keuther? Da, odgovori on, Allahom se zaklinjem da sam čuo poslanika sallallahu alaihi veselam kako na akşam uči jednu dužu suru koja počinje sa elif la mim sad. 988. hadis. Također Zaid ibn Sabit tada je rekao Mervanu ibn Hakem, vidim da na akşamu učiš kratke sure, a ja sam čuo Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako na njemu uči jednu od dužih sura. A koja je to sura, o Ebu Abdullah, upita je. El Araf, odgovori on. 989. hadis. Aisha radijallahu anha prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem na akşamu učio suru El Araf. Na prvom rekatu prvu polovinu, a na drugom drugu. 990. hadis. Ibn Omer veli, gledao sam Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem 20 puta dok je klanjao. Na akşamskom i sabahskom sunetu učio je kul ja ejuhel kafirun i kul huvallahu ehad. 991. hadis. Aisha radijallahu anha prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem zapovjednika jedne čete postavio čovjeka koji je vojnike predvodio u namazu. Učenje na namazima završavao je sa kul huvallahu ehad. Kad su ga pitali, kazali su to Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, pa im on reče, pitajte ga zašto je to uradio. Pitali su ga na što je on odgovorio, u toj se suri nalaze svojstva milostivog i zato je voli učiti. Na to je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, poručite mu da i njega Allah voli. 992. hadis od Ebu Hurajre radijallahu anhu da je rekao, došao sam sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u jedno mjesto gdje se čuo neki čovjek kako uči kul huvallahu ehad, Allahu samed, lam jelid valem julad, valem jekul lehu kufuvan ehad. Potom Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče, sigurno si ga zaslužio. A šta to Allah poslaniče, upitah ga, džennet, odgovori on. 993. Ebu Said prenosi da je neki čovjek čuo drugoga kako uči i ponavlja kul huvallahu ehad. Čovjek je sutra dan rano otišao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i ispriča mu to na šta mu on reče. Tako mi onoga učio je ruci moja duša, doista ta sura vrijedi kao trećina Kur'ana. 994. Ebu Ejub radijallahu anhu veli da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, sura kul huvallahu ehad vrijedi trećinu Kur'ana. 995.
Džabir pripovijeda da je Muaz bio imam na jaci. Odužio je, te mu je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Muaze, zar smutnju širiš? O Muaze, zar smutnju širiš? Kako ti nije na um palo da proučiš sebi hisme rabbike l'ala i od duha i ide sema fataret? 996. Džabir radijallahu anhu veli: Muaz ibn Džabir radijallahu anhu predvodio je ljude na jaci, pa ju je oduljio. Te neki čovjek prekide namaz i ode. Kad su to ispričali Muazu, on im reče: to je munafik. Ta vijest doprla je do čovjeka, te se on uputi poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da mu ispriča šta je Muaz rekao. Nakon toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče Muazu: Muaze, zar smutnju širiš? Kad ljude predvodiš u namazu, uči وَالشَّمْسِ وَدُحَاهَا سَبِّحِ اسْمَ رَبِّكَ الْعَلَى وَاللَّيْلِ إِذَا يَغْشَى اِقْرَ بِسْمِ رَبِّكَ. 996. hadis. Abdullah ibn Burejda od svog oca prenosi da je Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam na jaci ima običaj učiti suru وَالشَّمْسِ وَدُحَاهَا i sure po dužini sličnje njoj. 998. hadis. Al-Bera ibn Azib veli: klanjao sam jaciju sa Allahom i poslanikom sallallahu alejhi ve sellem kad je on učio vatini wa zaytun. 999. hadis. Al-Bera ibn Azib radijallahu anhu pripovijeda: Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio je na putu, te je na prvom rekatu jacije učio vatini wa zaytun. 1000. hadis. Džabir ibn Semura prenosi: Omer je rekao Sadu: ljudi se žale na tebe zbog svega, pa čak i zbog namaza. Na to mu Sad odgovori: polako klanjam prva dva rekata, dok druga dva klanjam kraće. I neću da klanjam brže nego što sam klanjao za poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Tada mu Omer ponovo reče: tako sam i mislio o tebi. 1001. hadis. Džabir ibn Samura pripovijeda: stanovnici Kufe želili su Omeru na Sada, rekavši: tako nam Allaha, on ne zna lijepo klanjati. Na to Sad reče: ja samo klanjam onako kako je to činio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem i neću odustati od toga. Prva dva rekata oduljim, a druga dva klanjam nešto kraće. Na to Omer reče: tako sam i mislio. 1002. hadis. Abdullah kaže: ja znam 20 sličnih sura koje je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem proučio na 10 rekata. Potom je uzeo Alkamu za ruku i otišao u kuću. Nakon toga je Alkama izašao, te smo ga pitali o tim surama i on nam ispriča koje su to sure. 1003. Ebu Vail priča: neki je čovjek u Abdullahovom prisustvu rekao: proučio sam zadnju sedminu Kur'ana na jednom rekatu. Na to mu Abdullah reče: to je poput recitovanja stihova. Ja znam sure slične dužine, od kojih je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio po dvije. Potom je nabrao nazive 20 sura iz zadnje sedmine, od kojih je poslanik sallallahu alejhi ve sellem na svakom rekatu učio po dvije. 1004. Mesruk pripovijeda: došao je neki čovjek Abdullahu i rekao: noćas sam na jednom rekatu proučio zadnju sedminu Kur'ana. Na to mu je Abdullah rekao kako je to poput recitovanja stihova, a potom mu je ispričao kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio 20 sura iz zadnje sedmine Kur'ana, počevši od sura koje počinju sa Hamim. 1005. hadis. Abdullah ibn Esaib radijallahu anhu pripovijeda: došao sam Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem na dan osvojenja Mekke. Klanjao je pred Kabom. Obuću je skinuo i stavio je s lijeve strane, a onda započe učenje sure El Muminun. Kad je došao do ajta koji govore u Musa'u ili Isa'u, počeo je plakati, te je otišao na ruku. 1006. hadis. Huzeyfa radijallahu anhu prenosi da jedne noći klanjao do poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad bi u toku učenja naišao na ajet koji govori o patnji, zastao bi i tražio spas od nje. Također, kad bi naišao na ajet koji govori o milosti, zastao bi i molio za milost. Na ruku je izgovarao Subhane Rabbijel Azim, a na seždi Subhane Rabbijel Ala. 1007. hadis. Od Ebu Huzeyfe radijallahu anhu prenosi da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom rekatu proučio suru Bekare, Alu Imran i En-Nisa. Kad bi naišao na ajet koji govori o milosti, molio bi je od Allaha.
a kad bi naišao na ajet koji govori o patnji, molio bi za spas. 1008. Ebu Zer veli, jedna je prilike Allaho poslanik sallallahu alaihi vselem klanjao noćni namaz cijelu noć, ponavljajući jedan ajet koji glasi: ako ih kazniš, robovi su tvoji, a ako im oprostiš, silan i mudar si ti. In tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. 1009. hadis od Ibn Abasa za ajet: ne izgovara na sav glas Kur'an kad molitvu obavljaš, a i ne prigušuj ga. Kaže, objavljen je dok je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem tajno djelovao u Mekki. Kad bi predvodio ashabe u namazu, on bi podigao glas. Ibn Menni kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je glasno učio Kur'an, a kad bi mušrici čuli njegov glas, vrijeđali bi Kur'an, onoga koga je objavio kao i onoga koga je dostavio. Zato je uzvišeni Allah objavio svome poslaniku sljedeće riječi: ne izgovaraj na sav glas Kur'an kada molitvu obavljaš, to jeste ne podiži glas dok učiš, da te mušrici ne bi čuli i omalovažavali Kur'an, ali i ne stišavaj glas toliko da te tvoji ashabi ne čuju, već drži sredinu. 1010. hadis. Ibn Abbas veli da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dok bi učio Kur'an podizao glas, a mušrici bi vrijeđali Kur'an i onoga koga je dostavio, tako da je Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem počeo učiti Kur'an toliko tiho da ga njegovi ashabi nisu čuli. Tada je Svevišnji objavio sljedeći ajet: ne izgovaraj na sav glas Kur'an kad molitvu obavljaš, a i ne prigušuj ga. Traži sredinu između toga. 1011. Hani radijallahu anha pripovijeda: kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio Kur'an, ja bi ga slušala i u svojoj kući. 1012. Kad tada pripovijeda da je upitao Enesa kako je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio, na šta mu je on odgovorio: otezao je glas prilikom učenja. 1013. El-Bera pripovijeda da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ukrasite Kur'an svojim glasovima. 1014. El-Bera ibn Azib radijallahu anhu veli da je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: uljepšajte Kur'an svojim glasovima. Ibn Avseđa kaže: zaboravio sam ovo, uljepšajte Kur'an, sve dok me Dahak ibn Muzahim nije podsjetio. 1015. Ebu Hurajra radijallahu anhu priča da je čuo Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem kad je rekao: uzvišenom Allahu najdraže je slušati vjerovjesnika lijepog glasa koji melodično uči Kur'an na glas. 1016. Ebu Hurajra radijallahu anhu prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Allahu je najdraže slušati poslanika koji melodično uči. 1017. Ebu Hurajra radijallahu anhu pripovijeda da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo Ebu Musa kako uči Kur'an te reče: podarene su mu glasne žice Davudove. 1018. hadis. Aisha radijallahu anha veli da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo Ebu Musa kako uči te reče: podarene su mu glasnice Davudove. Alejhi selam. 1019. hadis. Aisha radijallahu anha prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo Ebu Musa da uči Kur'an te reče: podarene su mu glasnice, odnosno glasne žice Davudove. 1020. Jala ibn Memlek upitao Ummu Selem kako je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio i klanjao, na što je ona odgovorila: daleko ste vi od njegovog namaza. Potom je detaljno opisala kako je učio Kur'an. 1021. Ebu Selema priča da bi Ebu Hurajra radijallahu anhu, nakon što ga je Mervan postavio za namjesnika Medine, prije stupanja u farz namaz donosio tekbir. Također bi donosio tekbir i prilikom odlaska na ruku, a kad bi se digao sa rukua, izgovorio bi: sami Allahu liman hamide, rabbena veleke alhamd. A onda bi donio tekbir i otišao na seđdu. Nakon ustajanja poslije dva rekata, također bi donio tekbir. Tako bi postupao sve do kraja namaza. Po završetku namaza i predavanja selama okrenuo bi se prema džematlijama i rekao: tako mi onoga u čijoj ruci moja duša, moj je namaz najsličniji poslanikovom sallallahu alejhi ve sellem. 1022. Malik ibn Huwairis radijallahu anhu kaže da je vidio Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako prilikom odlaska na ruku i nakon što digne glavu sa rukua
podiže ruke u visinu ušiju dok izgovara tekbir. 1023. Salih prenosi od svog oca da je vidio Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako prilikom stupanja u namaz podiže ruke u visinu ramena. To je činio prilikom odlaska na ruku i kad bi se vratio sa njega. 1024. hadis. Od Abdullaha da veli: želite li da vam opišem namaz Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Potom je ustao i podigao ruke samo prilikom donošenja prvog tekbira. 1025. hadis. Ebu Mesud radijallahu anhu pripovijeda da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: namaska nagrada ne pripada osobi koja ne poravna leđa na ruku i na sećdi. 1026. hadis. Enes radijallahu anhu veli da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: zauzmite središnji položaj na ruku i na sećdi i ne spuštajte podlaktice na zemlju kao pas.